Ja ću govoriti o jednom problemu koji izaziva nezadovoljstvo desetina hiljada pripadnika vojske i policije Republike Srpske Krajine. Naime, radi se o kategoriji građana Srbije, ali i proteranih Srba koji žive raseljeni širom svijeta, kojima nije priznat ratni staž za period od osnivanja Savezne Republike Jugoslavije 27. aprila 1992. godine pa sve do 1995. godine kad su završeni ratni sukobi na području današnje Hrvatske. Podsećam da je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, socijalna boračka pitanja još krajem 2014. godine usvojilo nacrt zakona o pravima boraca, ratnih vojnih invalida i porodica palih boraca, kojim, nažalost, nije predviđeno priznanje ratnog staža za krajiške borce. Takva odluka tadašnje radne grupe nije primljena sa simpatijama kod proteranih Srba, jer smatraju da nije u redu da budu jedina kategorija boraca na prostoru bivše Jugoslavije kojima nije priznat ratni staž za vreme ratnog perioda. Podsećam da je čak i Hrvatska sa svojim skandaloznim zakonom o braniteljima, kojima govori zvanično o agresiji Srbije, srpskog naroda i bivše JNA na Hrvatsku, priznala kompletna prava pripadnicima Hrvatskog vijeća odbrane iz susjedne Bosne i Hercegovine. Krajiški borci smatraju da su diskriminisani zbog te činjenice i očekuju da će ministar Đorđević, koji je najavio januar ove godine donošenje novog zakona o pravima boraca, ratnih vojnih invalida i porodica palih boraca, uzeti ozbiljno ovu primedbu, ovu sugestiju i da će u novome zakonu, koji se nadam da će biti usvojen u razumnom vremenskom roku, biti ispravljena ova nepravda. Nepravda se odnosi i zbog toga što je ratni staž u dvostrukom trajanju priznat ne samo borcima iz Srbije, nego čak i krajiškim oficirima, dakle komandantima brigada, korpusa Vojske Republike Srpske Krajine, a nije priznat borcima. I borci postavljaju pitanje s kim su ti komandanti brigada i korpusa komandovali kada je njima priznat ratni staž u dvostrukom trajanju za čitav ratni period, a nije priznat krajiškim borcima. Dakle, još jedan apel na Ministarstvo za rad, zapošljavanje, socijalna boračka pitanja, da u narodnom periodu kroz dijalog se dođe do rešenja i da u novome zakonu, ponavljam, o pravima boraca, ratnih vojnih invalida i porodica palih boraca uđe i ova odredba i da se i krajiškim borcima, njih ima preko 50.000, prizna ratni staž u dvostrukom trajanju za period 1992. 1995. godina. Hvala.